Kipar ne priznaje samostalnost Kosova, poručeno na samitu državnog vrha te zemlje i srpske vlade u Beogradu. Na mitingu u severnom delu Kosovske Mitrovice je zatražen prekid daljih pregovora Beograda i Prištine. Saslušanje biznismena Milana Beka pokazuje da vlada ima volju da ispita sporne privatizacije, kaže predsjednik odbora Agencije za borbu protiv korupcije Zoran Stojiljković. Gledate Telefakt, ja sam Jadranka Tasić i želim vam dobroveče. Kiparski državni vrh boravio je danas u Beogradu, gde je osim niza bilateralnih susreta održan i prvi samit vlada Srbije i Kipra. Principijelna podrška koja je stigla vlastima u Beogradu tiče se stava kiparske vlade da nikada ne prizna nezavisnost južne srpske pokrajine. Samit je u 10 časova otvoren sastankom potpredsjednika vlade i ministra spoljne i unutrašnje trgovine i telekomunikacija Rasima Ljajića i kiparskog ministra pravde i javnog reda Lukasa Luke, koji je preneo čvrst stav kiparske vlade da nikada neće priznati nezavisnost Kosova, istakavši pritom da je jedini ispravan put u rešavanju kosovskog pitanja poštovanje normi međunarodnog prava. Ljajić je kiparskom ministru preneo zahvalnost na podršci koju ta država pruža Srbiji u procesu evrointegracija, kao i na principijelnom stavu Kipra o nepriznavanju samostalnosti Kosova i Metohije. Plenarni sastanak ministara srpske i kiparske vlade završen je potpisivanjem tri međudržavna sporazuma: Memorandum o razumevanju dveju vlada o uspostavljanju unapređenog partnerstva, Protokol o sprovođenju sporazuma Srbije i Evropske unije o readmisiji i Sporazum dveju vlada o saradnji u oblasti pomorskog saobraćaja. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić sastao se sa predsjednikom Kipra Dimitrisom Hristofijasom, a posle sastanka dvojica državnika uručili su jedan drugom visoka odlikovanja. Posle jednosatnog razgovora u zgradi predsjedništva, Nikolić je Hristofijasu uručio Orden Republike Srbije na lenti. U obrazloženju je istaknuto da se odlikovanje dodeljuje za zasluge i učvršćivanje miroljubive saradnje i prijateljskih odnosa Srbije i Kipra. Posle najave atašea kiparske ambasade, koji je rekao da je Hristofijas doneo ukaz o dodeli ordena reda Makarios III, kiparski predsjednik svečano je uručio taj orden predsjedniku Tomislavu Nikoliću. U severnom delu Kosovske Mitrovice održan je miting na kome je zatražen prekid daljih pregovora Beograda i Prištine i odbacivanje do sad postignutih sporazuma u dijalogu. Na mitingu je pročitana deklaracija kojom se odbacuju svi postignuti sporazumi u dijalogu i zahteva se prekid daljih pregovora i praksa da se prihvataju, kako smatraju, nametnuti i štetni sporazumi. Na mitingu, koji je počeo nešto posle 12 časova, okupilo se oko 5000 građana iz 4 opštine na severu Kosova. Obraćajući se građanima, predsjednik opštine Zubin Potok Slaviša Ristić rekao je da se već 13 godina sa istog trga u Kosovskoj Mitrovici upućuju poruke javnosti i Srbiji da je Kosovo deo Srbije. Da su svi briselski sporazumi koji su navodno u naše ime prihvaćeni u Briselu i koji su tobož u našu korist ništa drugo do Haška presuda srpskom narodu na Kosovu i Metohiji, gde se želi da se silom integrišemo u nezavisno Kosovo. Predsjednik opštine Kosovska Mitrovica Krstimir Pantić rekao je da volja, moral, jedinstvo i spremnost na sopstvenu žrtvu zarad očuvanja Kosova i Metohije u sastavu Srbije nikada nije bilo veće. Nećemo se predati i nećemo vam dozvoliti da nam otmete Kosovo i Metohiju. I da niko ništa danas ne progovori na ovom mitingu, slika koja će s ovog veličanstvenog mitinga otići u svet dovoljno govori o tome šta mislimo. Pantić je poručio vladi Srbije i državnim zvaničnicima u Beogradu da ne prime zamenika kosovskog premijera i ministra za lokalnu samoupravu Slobodana Petrovića na razgovor, jer će u protivnom u buduće moći samo sa njima da razgovaraju. Šef pregovaračkog tima vlade Srbije u dijalogu sa Prištinom Dejan Pavićević kaže da će srpski oficir za vezu najverovatnije biti poznat do kraja nedelje. Pavićević nije želeo da licitira imenima koja su do sada pominjana kao mogući oficiri za vezu u Prištini i ponovio da ipak treba da se sačeka odluka o imenovanju. On je podsjetio da je prištinska strana već odredila svog predstavnika koji će doći u Beograd, a to je Ljuljzim Peci, koji na tu dužnost treba da stupi u martu. Prvi potpredsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić kaže da nijedan političar neće govoriti niti odlučivati o tome šta se dešava sa Milanom Bekom, već će to raditi tužioci. On je podvukao da je ponosan na to
što će sve odluke u istragama donositi nadležni državni organi, pre svega tužioci koji su ovlašćeni da odlučuju da li je bilo krivičnog dela, odnosno da li je bilo izvršenja krivičnog dela ili ne. Podsjetimo da je Milan Beko juče u upravi kriminalističke policije 6 sati saslušavan u svojstvu građanina u vezi sa privatizacijom Luke Beograd. Posle saslušanja on je izjavio da je pokušao da ukaže na razloge zbog kojih je godinama stvaran privid o navodnim nezakonitostima u postupku sekundarne privatizacije tog preduzeća. A predsjednik odbora Agencije za borbu protiv korupcije Zoran Stojiljković ocenio je da je saslušanje biznismena Milana Beka jedan od pokazatelja da vlada Srbije ima volju i nameru da ispita sporne privatizacije. Stojiljković je na današnjoj konferenciji Agencije za borbu protiv korupcije rekao da postoji očigledna volja nove vlasti da ispitaju sve sporne privatizacije, čime će borbu protiv korupcije učiniti sistematskom. To se može postići samo ozbiljnom strategijom, kazao je Stojiljković, ističući u tome veliku ulogu i same agencije. Mi imamo ambiciju da budemo i prisutni i relevantni i da stabilizujemo ovaj svoj rast. Da bi to ostvarili, preduzećemo u nekoliko narednih meseci, znači ovih bukvalno mjesec, dva, nekoliko vrlo važnih strateških aktivnosti. Stojiljković je poručio da je postojanje volje izvršne vlasti da ispita privatizacije ohrabrujuće, ali da pitanja o kvalitetu dokaza i dokle se došlo u pojedinačnim slučajevima treba prepustiti nadležnim institucijama. Milan Beko daće neka objašnjenja oko privatizacije Luke Beograd, ali postoji bojazan da je najveći deo odgovornosti na institucijama države koje su učestvovale u privatizaciji te kompanije, smatra advokat Branko Pavlović. Advokat i bivši direktor Agencije za privatizaciju kaže da će nadležne službe koje se bave privatizacijom Luke Beograd utvrditi da li je odgovornost na strani prodavca ili kupca. Za mene je tu ključno i najspornije kako je mogla Agencija za privatizaciju da da nalog da se proda 40% paket akcija akcijskom fondu, a da prethodno nisu uradili analizu. Šta znači ta ponuda, je li to odgovarajuća ili nije odgovarajuća ponuda i kako je akcijski fond, on je morao da postupi po nalogu, ali ni on nije pravio analizu, a i jedni i dužni su po pravilima našeg pravnog sistema obavezni da naprave analizu pre nego što povuku potez gde kažu prihvatamo određenu ponudu. Dakle, to je njihova zakonska obaveza i jedno i drugo postupanje i Agencije za privatizaciju akcijskog fonda je nesavesno postupanje i suprotno onome što su zakonski propisi. Luka Beograd je, podsjećamo, jedna od 24 sporne privatizacije u Srbiji na koje su ukazale institucije Evropske unije. Srpski premijer Ivica Dačić razgovarao je u Sarajevu sa predsjedavajućim predsjedništva Bosne i Hercegovine Nebojšom Radmanovićem i ukazao na čvrstu opredeljenost Srbije za dalje razvijenje dobrosusedskih odnosa, mira, bezbednosti i stabilnosti u regionu. Kako je saopšteno, na sastanku je razgovarano o unapređenju dosadašnje saradnje, naročito privrede, koja je i do sada bila na visokom nivou i koja pruža brojne mogućnosti za nova poboljšanja. A predsjednik Skupštinskog odbora za pravosuđe Petar Petrović kaže da će Republički parlament najdalje za 10 dana raspravljati o predlogu Vrhovnog saveta sudstva o prestanku funkcije Nati Mesarović. On je objasnio da je danas poslat zahtev Vrhovnom kasacionom sudu da se izjasni o predlogu odluke Vrhovnog saveta sudstva o prestanku funkcije Mesarovićevoj, posle čega će se o tome izjasniti i Skupštinski odbor za pravosuđe, a zatim i Skupština Srbije. Srbija je glavni ekonomski partner Rusije na Balkanu i očekuje se rast ruskih investicija. Zaključak je na skupu u Privrednoj komori Srbije. Također, investiciona klima u našoj zemlji daje mogućnosti za realizaciju brojnih projekata, što čini srpsku privredu veoma privlačnom za ulaganje. Ukupna robna razmjena Srbije sa zemljama Carinske unije, dakle Rusijom, Belorusijom i Kazahstanom, u 2012. godini iznosila je 3 milijarde 623 miliona američkih dolara. Izvoz je neznatno povećan u odnosu na 2011. godinu, a uvoz je opao za oko 22%. Deficit iznosi 1 milijardu i 454 miliona američkih dolara, a pokrivenost uvoza izvozom je oko 43%. Ukupna trgovinska razmjena Srbije sa svetom u 2012. godini realizovana je na nivou 29 milijardi 627 miliona dolara u toku 2012. godine. Izvoz, s obzirom na ukupno dobro poznatu privrednu situaciju, beleži neznatan pad u iznosu 3,3% poena i iznosi 11 milijardi 462 miliona dolara.
Uvoz je realizovan u visini od 18 milijardi i 165 miliona dolara, a visok deficit u robnoj razmeni je u nivou od 6,7 milijardi dolara. U trgovinskoj razmeni sa zemljama Carinske unije u protekloj godini zabeležen je deficit od 1 milijardu i 420 miliona američkih dolara, dok je pokrivenost uvoza izvozom oko 40%. Rasmatrujem Srbiju kak glavnog ekonomičkog partnera Rusije na Balkanah, imajući velike perspektive. Inače, konstantno prisutan deficit na srpskoj strani uzrokovan je uvozom 60% energenata od ukupnog uvoza iz Rusije. Šef misije Evropske unije u Srbiji, Vincent Dežer, kaže da je malo verovatno da se Srbiji ponovo uvede vizni režim. Dežer je rekao da je procedura promenjena i da postoji mogućnost za vraćanje viza, ali i podvukao da je ukoliko se nastavi trend smanjenja broja lažnih azilanata za Srbiju, rizik od vraćanja viznog režima vrlo ograničen. On je ukazao da veliki broj zahteva za azil dolazi u zemlje Evropske unije, a da statistika govori da su od 2009. godine posle Afganistana građani Srbije drugi po brojnosti koji traže azil, zbog čega Evropska unija tražila od vlasti u Srbiji da preduzme efikasnije mere da bi se taj broj lažnih zahteva smanjio. A izbor Miloša Zemana za predsjednika građanima Češke Republike čestitao je narodni poslanik Dragomir Jokarić rečima da ga raduje nastavak dobrih bilateralnih odnosa naše dve zemlje, za koje je siguran da će se kretati samo uzlaznom putanjom. Srpski narod hrabri izjava i obećanje novog predsjednika gospodina Zemana da Republika Češka neće podržati ideju da Kosovo bude prihvaćeno u Ujedinjenim nacijama. Verujem da će naša saradnja biti još uspešnija i plodotvornija kada se uskoro zajedno nađemo u Evropskoj uniji, rečeno je u čestitki poslanika Karića. Predstavnici reprezentativnog samostalnog sindikata u Galenici protestovali su ispred zgrade Ministarstva financija i privrede tražeći od ministarstva da sprovede potrebne pravne radnje kako bi zaposleni i bivši zaposleni započeli upis akcija i ostvarili svoja upravljačka prava u toj kompaniji. Predsjednica odbora samostalnog sindikata Galenike Tamara Lalić kaže da je za zaposlene u toj kompaniji veoma važno da ne dođe do privatizacije, već do kapitalizacije firme kako bi se obezbedila dodatna sredstva i sigurnost radnih mesta, ali i kontinuirano snabdevanje tržišta lekovima. S obzirom na predstojeću situaciju i najavljene vlasničke transformacije kapitala, mi smo sada prinuđeni da jednostavno ostvarimo svoje pravo. Mi ne tražimo ništa sem da se upišemo kao akcionari, a akcionari će birati svog predstavnika u Skupštinu društva kako bismo imali i ostvarili svoje upravljačka prava. Prema njenim rečima, zaposlenima je važna i istraga koja se vodi u Galenici o zloupotrebama i malverzacijama i nadaju se da će istražne radnje dobiti svoj epilog. Kako ona kaže, zaposleni ne vide razlog zašto Galenika ponovo ne bi bila visoko profitabilna kao ranije. Narednih dana meteorolozi u većem delu zemlje predviđaju umereno oblačno i toplo vreme, dok će na planinama padati sneg. Da pogledamo detaljniji vremenski izveštaj za posljednji januarski dan. U Srbiji sutra u toku jutra prolazno na oblačenje sa kišom, na planinama sa snegom. U toku prepodneva prvo u severnim, a do sredine dana i u ostalim predelima prestanak padavina i razvedravanje, posle podne pretežno sunčano. Duvaće umeren u Timočkoj krajini, na planinama jak severozapadni vetar. Minimalna temperatura kreteće se od 0 do 5, a maksimalna dnevna od 8 do 12 stepeni. U Beogradu u toku jutra prolazno na oblačenje sa kišom, u toku prepodneva razvedravanje, posle podne pretežno sunčano. Duvaće umeren severozapadni vetar. Najniža temperatura biće 5, a najviša dnevna 11 stepeni. Gledali ste Telefakt, budite sa nama i sutra.